U Ministarstvu za dijasporu Vlade Republike Srbije je potpisani ugovor o donaciji Udruženja građana Podgrmeč za organizovanje manifestacije, negovanja tradicije i običaja ljudi koji su potekli iz podgrmečkog područja. U Ministarstvu za dijasporu Vlade Republike Srbije je potpisani ugovor o donaciji Udruženju građana Podgrmeč i to za organizovanje manifestacije, negovanja tradicije i običaja ljudi koji su potekli iz podgrmečkog područja. Svečanom činu prisustvovali su ministar za dijasporu Srđan Srećković i njegov pomoćnik Đorđo Prstojević, a u ime udruženja prisutan je bio predsednik udruženja Duško Kočalka. Manifestacija koju organizuje udruženje građana Podgrmeč održat će se početkom decembra u Žitištu uz učešće sličnih udruženja iz ovog područja kao i iz Republike Srpske. Ministarstvo za dijasporu je pokrenulo projekat sufinansiranja, znači projekata koji su vezani za dijasporu i danas u ministarstvu je potpisan ugovor o sufinansiranju projekta Udruženja građana Podgrmeč i Žitišta. U pitanju je projekat Jesenji susreti dijaspore koji će se održati u Žitištu. Mi finansiramo projekte i sufinansiramo projekte koji se organizacija koja se bavi dijasporom i koje se obraćaju ministarstvu. Naravno, ovo nije prvi put da ljudi iz Žitišta konkurišu kod ministarstva i da im budu odobrena određena sredstva, zato što su poznati kao dobri domaćini, kao organizacija koja se bavi dijasporom već duže niz godina i naravno mi ćemo se truditi da u narednom periodu izađemo u susret njihovim željama, projektima i sa mogućnosti koliko može da raspolože ministarstvo da pomognemo projekte koji su vezani za susrete dijaspore u opštini Žitište. Zahvaljujem se Ministarstvu dijaspore na čelu sa ministrom gospodinom Srđanom Srećkovićem na ovoj vrednoj donaciji za naše udruženje. Nadam se da ćemo pravilno iskoristiti ova sredstva i da to neće biti posljednja sredstva koje će Ministarstvo dijaspore da uloži u opštinu Žitište, u mesnu zajednicu Žitište i do sad nas je dosta pomagalo i pomagalo je naše prijatelje iz Republike Hrvatske, odnosno iz Garešnice, naše prijatelje iz Republike Srpske, naše prijatelje s kim smo bratimljeni sa Kosova i Metohije. Mislim da će ovi jesenji susreti dijaspore pod pokroviteljstvom Ministarstva dijaspore postoji jedna velika tradicija. Ja bih se još jednom zahvalio. Ovo su značajna sredstva i mi ćemo znati kako da ih utrošimo.